Predsjednik Rusije Vladimir Putin je na sastanku u sedištu rodova vojske uključenih u specijalnu operaciju u Ukrajini izrazio spremnost da sasluša predloge za hitne i srednjoročne akcije. Drugovi oficiri, danas ćemo saslušati komandante na svakom operativnom pravcu i želeo bih da čujem vaše predloge u vezi sa našim neposrednim i srednjoročnim delovanjem, rekao je šef države. Šef države je tokom petka radio u štabu, saslušao izveštaje o napretku specijalne operacije, održao je i konferenciju i odvojene sastanke sa komandantima. Rusija od 24. februara sprovodi vojnu specijalnu operaciju u Ukrajini. Vladimir Putin je njen zadatak nazvao zaštitom ljudi koji su već 8 godina bili izloženi maltretiranju i genocidu od strane kijevskog režima. Prema rečima predsjednika, krajnji cilj operacije je oslobađanje Donbasa i stvaranje uslova koji garantuju bezbednost Rusije. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.